Dobro jutro, želim svima onima koji nas prate ovoga jutra. Pred nama je novo izdanje jutarnjeg programa samo na Herceg televiziji. I ovog utorka, naravno samo za vas, pripremili smo dosta zanimljivih tema, aktuelnih informacija, kao i redovnih rubrika, ali i zanimljivih gostiju. Naš gost u studiju nešto kasnije bit će Bojan Čvoro, direktor javnog preduzeća Radnik Trebinje. Također je sa Nebojšom Roganom razgovarat ćemo o Lipa Festu koji će se održavati u Bileći. Tako da je na vama samo da se udobno smjestite ovoga jutra i da naravno uz prvu jutarnju kafu ili čaj zajedno ostanemo do samoga kraja. A ovo naše jutarnje druženje započet ćemo vremenskom prognozom. Naime, u gradu Trebinju jutros u 7 časova izmjerena je temperatura od 16 stepeni Celzijusovih. Danas najavljuju toplo i sunčano vrijeme, mada je jutros bilo jakog vjetra, ali detaljniju prognozu meteorologa gledamo zajedno u nastavku. Postepena stabilizacija vremena. Ujutro i tokom dana pretežno sunčano i suvo uz promjenljivu oblačnost i toplije vrijeme. U popodnevnim časovima ponegdje uz dnevni razvoj oblačnosti. Vjetar slab do umjeren pretežno sjevernih smjerova. Minimalna temperatura vazduha od 10 na zapadu do 16 na jugu, u višim predjelima od 6 stepeni. Maksimalna temperatura od 23 do 29 u višim predjelima od 17 stepeni. Mada će vremenske prilike biti nestabilnije, opšta slika će se ipak djelimično poboljšati intenzivnije u drugom dijelu dana. Tokom prijepodneva kiša ili povremeni pljuskovi će pretežno djelovati na lošije raspoloženje kod većine populacije. U drugom dijelu dana razvedravanje i blagi porast temperature vazduha uslovit će i bolje raspoloženje kod većine populacije. Sutra pretežno sunčano, suvo i prijatno toplo uz promjenjivu oblačnost. Minimalna temperatura vazduha od 9 na zapadu do 16 na jugu, u višim predjelima od 5 stepeni. Maksimalna temperatura od 24 do 30, u višim predjelima od 19 stepeni Celzijusa. Razvoj jarih ratarskih kultura kao i povrtlarskih, voćarskih i vinogradarskih odvijat će se u nešto povoljnim vodnim i temperaturnim uslovima. To je bila detaljnija vremenska prognoza za danas i sutra, a u nastavku vam donosimo i blok servisnih informacija za grad Trebinje. Naime, ovoga jutra iz Trebinskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdijevanju. Iz Elektrohercegovine obavještavaju potrošače da je snabdijevanje električnom energijom uredno. Zatim, u hitnoj službi Doma zdravlja u prethodna 24 časa obavljeno je 45 intervencija u ambulanti i 10 na terenu. Zatim, iz porodilišta ovoga jutra nam javljaju i tekako lijepe vijesti. Naime, rođena su dva dječaka i jedna djevojčica, tako da ovom prilikom srećnim roditeljima čestitamo od srca. Zatim, pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice Trebinje su imali jednu uspješnu tehničku intervenciju. A kada govorimo o putevima u našoj regiji ovoga jutra, svi putni pravci su prohodni. To su bile servisne informacije za grad Trebinje 8. avgust. A naravno, kao i svakoga jutra, nismo zaboravili ni naše vozače. Vjerujem da vas interesuje detaljnije stanje na putevima i da li možda ima gužva na graničnim prelazima. Tako da pogledajmo zajedno izvještaj Automoto Saveza Republike Srpske. Dobro jutro. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija po suvim i mjestimično vlažnim kolovozima, a jutarnja magla smanjuje vidljivost, naročito u kotlinama, pa se vozačima savjetuje oprez pri vožnji uz poštovanje saobraćajnih propisa i izbjegavanje rizičnih preticanja. Na dionicama u usjecima povećana je opasnost od odrona, a sporije se saobraćaj na putevima na kojima su aktuelni radovi i gdje saobraćajna signalizacija reguliše saobraćaj. Od dionica na kojima se izvode radovi izdvajamo Johovac, Rudanka, Doboj, Rudice, Novi Grad, Han, Pjesak, Sokolac, Gradiška, Nova Topola, Klašnice, zatim Žegulja, Ljubinje i Brod na Drini i Šćepan Polje.
Zbog radova na sanaciji klizišta obustavljen je saobraćaj za sva vozila na dionici puta Razboj Stanari Rudanka i za to vrijeme saobraćaj se preusmjerava na putne pravce Razboj Gornja Vijaka Derventa Doboj i Razboj Tedin Han Doboj. U Federaciji Bosne i Hercegovine zbog radova na dionici puta Brčko-Cerik, a riječ je o Bukvičkom brdu, saobraćaj je obustavljen i preusmjeren na pravce Cerik Lončari Brčko za putnička vozila Donja Skakava ulice Vitanovići. Spor je zbog radova, tokom dana saobraća se i na putevima Bihać Kamenica, Stup Blažuj Kiseljak Busovača, Travnik Vitez na ulazu Bugojno i smjera Rostova, zatim na ulazu Hadžiće i Kladanj i smjera Olova. Pojačana frekvencija vozila na izlazu iz BiH na graničnim prelazima Gradiška i Izačić. Na ostalim prelazima zadržavanja su do 20 minuta. I još jedna informacija. Automoto Savez Republike Srpske i Policijska stanica za bezbjednost saobraćaja Banja Luka danas će od 12 časova na proširenju između firme GMP Company kod Pridorske petlje i benzinske pumpe Petrol u Banjoj Luci sprovesti preventivnu kampanju Lako je brzinu smanjiti. Pripadnici Policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Banja Luka kontrolisat će brzinu kretanja vozila, a radnici Automoto Saveza Srpske će dijeliti saobraćajno-preventivne materijale. Toliko što se tiče najnovijih informacija, srdačan pozdrav za vas, a svima koji putuju želimo bezbjednu vožnju i srećan put. A sada je došlo vrijeme i za najnovije jutarnje vijesti. Naime, Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas prepodobnu mučenicu Paraskijevu, u narodu poznatu kao Petka Trnova. Sveta Petka je rodom iz Rima, poticala iz hrišćanske porodice i živjela je u drugom vijeku poslije Hrista. Nakon smrti roditelja imanje je razdijelila siromašnima i zamonašila se. Zatim u Ježestici kod Bratunca obilježava se 31 godina od zločina nad Srbima u posljednjem ratu kada su muslimanske snage ubile 39 mještana. Zatim lice čiji su inicijali PJ teže je povrijeđeno u krugu radnika i termoelektrane Gacko smješteno je u univerzitetsku bolnicu u Foči, saopšteno juče iz Trebinske policijske uprave. Policija je operativnim radom na terenu došla do saznanja da je povrijeđeno lice zaposleno u Rite Gacko, a da je povrede zadobilo od radne ruke dizalice kojom je rukovodilo lice iz ove opštine, čiji su inicijali MB, navodi se u saopštenju. Zatim, trebinski smještajni objekti su tokom jula prijavili 25.560 noćenja, što je za 8.600 noćenja ili u procentima 51% više u odnosu na jul prošle godine. Direktor turističke organizacije Mirjana Putica istakla je da je zaključno sa julom u Trebinju zabilježeno 108.306 noćenja, što je za više od 20.000 u odnosu na 7. mjesec prošle godine. Zatim, članovi kluba vodenih sportova Leotar osvojili su 11 medalja na otvorenom prvenstvu Crne Gore u plivanju Montenegro Open 2023 koje je održano u Podgorici. Sa otvorenim prvenstvom Crne Gore u plivanju smo završili ljetnu sezonu takmičenja u 2023. godini. Pred nama je nastavak trenažnog procesa i spremanje za jesenji dio takmičarske sezone, istakao je trener Veljko Piljević. I za kraj, u drugoj pripremnoj utakmici pred početak prvenstva u prvoj ligi Republike Srpske u Vogošći je ženski fudbalski klub Leotar savladao je ekipu Vogošća rezultatom 4-2. Iako je utakmica odigrana na veoma teškom terenu, prikazan je odličan fudbal, a gledaoci su mogli da vide 6 golova. To su bile vijesti koje su obilježile ovo jutro.
Dragi gledaoci, evo kao što sam i najavila na samom početku našeg druženja o aktivnostima javnog preduzeća Radnik Trebinje, o povećanom obimu posla što dovodi do potražnje za novim radnicima, kao i o planovima za naredni period, ovoga jutra razgovaramo sa direktorom ovog preduzeća Bojanom Čvorom. Dobro jutro i dobrodošli u studio Herceg Televizije. Dobro jutro i vama i hvala vam na pozivu. Evo da kažemo, na polovini smo negdje ove godine, pa bih voljela eto da na neki način sumiramo utiske i da sumiramo ovu prvu polovinu 2023. Pa kao i svako preduzeće, tako i javno preduzeće Radnik, svaku poslovnu godinu započinje sa nekim poslovnim planovima. Mi smo još u decembru prošle godine usvojili plan rada za ovu tekuću godinu, s tim da je plan rada živa materija koja se može u toku godine djelimično mijenjati. Mi nastavimo da taj plan, što je moguće u većem obimu, ispoštujemo i smatram da je prva polovina godine protekla sasvim zadovoljavajuće i da sve one aktivnosti koje su bitne po preduzeće i njegov onaj opstanak i razvoj, da su, da kažem, u zadovoljavajućim parametrima. Ono što je bitno reći da svaka godina poslovna, posebno u građevinskoj firmi, kakva je naša, u prvim mjesecima, tipa januar, februar, je malo otežani su uslovi rada i vremenski uslovi ne dozvoljavaju svakakve aktivnosti da se mogu obavljati, na posebno ako su poslovi vezani za spoljni prostor, i u tom periodu posla, u tom periodu je manje poslovne aktivnosti na terenu zahtjevano strane naših klijenata. Svi očekuju početak proljeća da krenu sa nekim radovima, tako da taj period smo uspješno prevazišli i već sa početkom te neke sezone proljetne uspjeli smo da obezbjedimo dovoljan broj ugovora kako ne bismo skudjevali sa poslovnim aktivnostima, i mislim da je u ovoj godini, da kažem, zaključen veći broj ugovora sa pravnim i fizičkim licima nego što je to bilo u nekim prethodnim godinama, mislim na privatne firme i fizička lica. Mislim da je tome rezultiralo i to što smo malo pojačano vršili promociju firme i promociju naših aktivnosti koje radimo na terenu putem vaše ove Herceg Televizije. I zahvaljujem vam se na tome, naravno, i putem raznih portala lokalnih na području grada Trebinja i putem društvenih mreža. Mnogi ljudi su čuli za nas i, da kažem, na svakodnevnom nivou imamo posjete raznih fizičkih lica i pravnih lica sa zahtjevima da im damo određene ponude za neke građevinske zahvate i tako. Drago mi je to da čujem i da smo i na neki način i mi dali barem mali doprinos. S druge strane, spomenuli ste aktivnosti, pa bih voljela da nam kažete ovom prilikom koje su sve aktivnosti koje obavljate u okviru ovog preduzeća. Pa javno preduzeće Radnik obavlja, da kažem, širi opseg nekih aktivnosti. Ono što je najznačajnije, čime se bavimo, najviše posla radimo za grad Trebinje, to su prije svega projekti od interesa, javnog interesa za lokalnu zajednicu. Radimo na održavanju komunalne infrastrukture, također za potrebe grada Trebinja. U tome smislu imamo veliki obim posla. Ono što mogu da kažem da smo u nekom ovom sadašnjem periodu radili, to je izgradnja potpornih zidova u mjesnim zajednicama Mostaći, Zasad. Sad je u planu da se radi potporni jedan zid u Policama, jedno veće stepenište u mjesnoj zajednici Hrupjela. Radili smo niz nekih aktivnosti na sanaciji dječjih igrališta i sportskih terena. Sve više imamo zahtjeva za adaptacijom stambenih i poslovnih objekata, tako da je i taj posao u ovom periodu aktivan i aktuelan. Unutar firme također imamo i higijeničarsku službu koja se bavi održavanjem haustora u zajednicama etažnih vlasnika, i iskoristio bi priliku da pozovem sve predstavnike etažnih zajednica da mogu da nam se u tom pogledu obrate, da pokušamo dogovoriti
pružanje usluga, ovih higijeničarskih usluga, jer imamo dovoljno kapaciteta za tu vrstu posla. Također imamo značajan broj kvadrata ugovorenih fasada na području grada Trebinja. Neke privodimo kraju, neke ćemo tek sada započeti, tako da posla u ovome periodu ne fali. Znači, ono što nam u ovom periodu fali, to je, da kažem, kvalitetnija radna snaga da bismo mogli postizati onaj sve ugovorene poslove i da bi mogli, onaj, da kažem, ugovarati veći broj poslova, jer dešava se da neke poslove moramo i odbiti jer ne možemo da ih ispoštujemo rokovima, onaj, tako da u ovom momentu smo opredeljeni ka traženju, da kažem, kvalitetnije i stručnije radne snage kako bismo mogli onaj preuzimati veći broj poslova i preduzeće razvijati normalno u tome smislu. Evo, koji su neki možda kriterijumi za nove zaposlene? Vjerujem da smo možda ovom pričom i zainteresovali naše gledalce. Možda baš neko od njih je kvalifikovan za ovu poziciju. Pa iskren da budem, sama riječ javno preduzeće radnik kaže da nama trebaju prije svega radnici. Znači, ljudi koji su voljni doći raditi kao što bi radili sebi kući. Ništa ne tražimo, nešto posebno zahtjevnije od onoga što bi svaki domaćin onaj sebi kući radio kada izvodi neke radove. Znači, ono što je bitno jeste da se provede radni dan tih 8 sati. Mi radimo, znači, od 7 časova ujutru do 15 časova posle podne. Ne radimo vikendom. I ono što zahtijevamo od radnika jeste da se ti 8 sati provede kvalitetno na terenu i da se posao završava, jer nama i plate i sve ostalo što izmirujemo unutar firme zavisi od toga koliko brzo i kvalitetno završavamo svoje ugovore zaključene sa našim klijentima i naravno od brzine naplate tih poslova. Tako da ono što zahtijevamo od radnika jeste odgovornost, da kažem, domaćinski pristup prema poslu i ništa više nego ono što bi svaki čovjek sebi kući radio i doprinosio. Toliko tražimo od svakog radnika. Tražimo, naravno, da su kvalifikovani za određene zanatske radove. Prije svega potrebni su nam moleri, fasaderi, majstori za grube građevinske radove i tako. Eto, to je nešto što nam je najpotrebnije možda u ovom momentu. Evo, malo prije ste u razgovoru spomenuli i neke aktivnosti, da radite dosta i za grad Trebinje. S druge strane, koji su, evo da kažemo, neki veći projekti, da nekako sumiramo, koje ste uradili u ovoj godini i koji su neki planovi za naredni period? Pa, iskren da budem, znači, evo, malo prije sam nabrojao, od ozbiljnijih nekih poslova radili smo nekoliko ozbiljnijih potpornih zidova. Planu su izgradnja stepenica u mjesnoj zajednici Hrupjela. Ono što svakodnevno radimo, to su neki, da kažem, zanatski radovi, molerajski, fasaderski. Evo, rekao sam malo prije, imamo ugovoreno preko 2000 kvadrata fasada na području grada Trebinja. Ono što je možda za istaći u ovome momentu jeste da smo neke ozbiljnije armiračko-betonske radove izvodili za fizička lica u ovoj godini. Obim toga posla je bio značajno povećan u odnosu na raniji period, što me jako raduje jer moramo firmu orijentisati ka tom nekom komercijalnom statusu da što bude nezavisnija, obzirom da se mi djelomično finansiramo iz budžeta grada Trebinja kroz grant za sufinansiranje i kapitalni grant. Nastavimo da u budućnosti te grantove, da kažem, koristimo u što manjoj mjeri, da što više iz vlastitih sredstava pokušavamo održavati sve one obaveze koje su potrebne da se realizuju unutar firme. Tako da ono što je za ovu godinu pohvalno po meni jeste upravo taj moment da je dosta fizičkih lica zaključilo sa nama ugovore za ozbiljnije neke radove i dobrim dijelom smo se u ovoj godini finansirali iz tih ugovora. Evo, onda za kraj razgovora nekako da vas pitam, a kako ste generalno vi zadovoljni kao direktor ovog javnog preduzeća, pogotovo ovaj period, prva polovina 2023. kada možda usporedite sa prethodnom godinom u istom periodu? Pa ja kao direktor ovog preduzeća sam, da kažem, dobro zadovoljan sa prvih 6 mjeseci
tekuće godine. Kada bi to poredili sa prethodnom godinom, mogu da kažem da bi bio zadovoljan ako ostvarimo isti rezultat kakav je bio u prethodnoj godini, ili da volio bi, normalno želja bi bila da bude i bolji rezultat, obzirom da je prethodna godina bila zasigurno jedna od najuspješnijih godina od osnivanja preduzeća u svakom pogledu, i u ostvarivanju prihoda i u radnoj disciplini i svim drugim segmentima. Smatram da je obilježena godina kao jedna od najuspješnijih. Tako da u ovoj godini, ako ponovimo isti rezultat, ja ću biti jako zadovoljan, a normalno mnogo zadovoljniji će biti ako taj rezultat bude na većem nivou. Evo, ne preostaje mi zaista ništa drugo nego da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu i da vam poželim da nekako i ova godina bude uspješna kao i prethodna, i želimo vam naravno puno sreće u daljem radu. Hvala vam. Hvala još jednom. Dragi gledaoci, mi idemo sada na kratak blok reklama, a nakon toga se slikom ponovo vraćamo u studio. Izaberi Supernova internet uz super brzine i super cijene. Poveži se sa porodicom i prijateljima. Uživaj u omiljenim internet sadržajima. A za bezbjedno surfanje, dodatno aktiviraj uslugu Siguran internet. Supernova. U svemu super. Pomaže Bog, braćo i sestre, kupovinom prirodnog soka Agape pomažete radu fondacije Sveti Vukašin. Preko 300 TV kanala? Ide! Preko 300 sklekova? Uf, ide! Najbrži net? Ide! Crtani koji obožavaš? Ide! Serija koju ne želiš da propustiš? Ide! Izaberi najbolje pakete sa najboljom akcijom. A uz to može da ide i Super TV, baš po tvojoj mjeri, na čak 24 rate. Mtel, imate prijatelje. Uštedite na računu za struju. Kako? Lako. Instalirajte solarne panele na vaše krovove i sami proizvodite struju za svoje domaćinstvo. Pozivamo 50.000 domaćinstava da postanu kupac proizvođač električne energije. Zainteresovana domaćinstva mogu da posjete jedan od 45 šaltera javnog snabdjevanja širom Srpske ili nazovite 059-279-819 i 059-279-866. Sjelice na sunce. Vaša elektroprivreda Republike Srpske.
U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Dragi gledaoci, nakon kraćeg bloka reklama, uživo smo ponovo slikom u studiju Herceg televizije. Ukoliko ste nam se možda tek sada priključili, vi gledate naš jutarnji program Dobro jutro Hercegovino, a mi nastavljamo naše druženje sa najaktuelnijim temama. O Lipa Festu razgovarat ćemo neki drugi dan, a sada idemo na prilog naših kolega sa K3 televizije, jer poplave u Sloveniji odnijele su nove živote. Tokom prethodne noći vatrogasci su imali čak 57 intervencija. Broj poginulih u katastrofalnim poplavama koje su pogodile Sloveniju povećan je danas na 6, nakon što je pronađeno tijelo muškarca koji je radio na saniranju štete od poplava, kao jedno tijelo u nabujeloj rijeci Temenici, objavili su slovenački mediji. Zbog poplava, vatrogasci su tokom noći intervenisali 57 puta, najviše u Pomurju i Koruškoj. Voda se duž Mure, Drave i Save i dalje nije povukla, brojni putevi su zatvoreni. Povoljnije vremenske prilike uticale su da se voda povuče iz pojedinih objekata. Tamo gdje je voda ostavila svoj trag, posebno u poslovnim prostorima, štete su ogromne. Tu nam je naš posao, radimo trojica, imali smo prodaje automobila, sve nam je zalilo, sve išlo. 40 automobila, sve kaput. Ovo je poplavno moće, tako da ne može se ovdje zavarovati od prema poplavama. U borbi sa poplavama, ali i na otklanjanju šteta, svoju pomoć Sloveniji su do sada uputile mnoge zemlje kao što su Poljska, Mađarska i Hrvatska. Civilne zaštite iz BiH spremne su uputiti pomoć Sloveniji za saniranje štete od katastrofalnih poplava koje su zadesile ovu zemlju, rekao je ministar bezbjednosti BiH Nenad Nešić. Na terenu u Sloveniji aktivni su i pripadnici civilne zaštite iz Srpske. Navode da je šteta na infrastrukturi ogromna. Sve službe su na terenu, velika količina otpada se uklanja kako iz objekata stambenih, tako i iz poslovnih objekata, sve službe aktivne. Ono što i dalje važi jeste da je Republika Slovenija zatražila pomoć u radnim mašinama, pontonskim mostovima i putem NATO mehanizma zatražila je helikoptere koji bi pomogli u prebacivanju određenih materijalno-tehničkih sredstava. Zbog porasta vodostaja Vesana noć i u Hrvatskoj, dežurne službe borile su se sa poplavama na sjeveru zemlje i širem području Zagreba. Na snazi je vanredna odbrana od poplava za Dravu u Botovu, za Muru u Murskom Središću i Goričanu, a za Savu u Rugvici i Dubrovčaku. Sava kod Zagreba je ipak u opadanju, ali problema ima i uzvodno i nizvodno od Zagreba. Iako se očekuje i porast rijeke Drave, vatrogasci i civilna zaštita na obalama ove rijeke pokušavaju zaštititi građane pravljenjem odbrambenih nasipa. Na vrijeme se odreagiralo, opasnosti trenutno nema nikakve. U suradnji sa Hrvatskim vodama, evo cijelo vrijeme smo radili, koji su nositelji obrane od poplave, i jednostavno smo i na vrijeme odreagirali, tako da smo evo ugrozu spriječili. Nekakvih 30 kamiona pjeska sigurno potrošeno za ovo područje. Potrošili smo nešto više od 100.000 vreća. I sad ih ima punjene vreća koje evo baš čuvamo iz ovog razloga da bi mogli još pomoći nekima nizvodno.
Iz službe u sektoru za hidrologiju Hrvatske su rekli da će opadanje nivoa vode veoma ići sporo. Dodaju da Drava prvo mora da opadne u Austriji i Sloveniji, navode i da će se vrijeme stabilizovati od utorka. I dalje se traga za 23-godišnjom Tanjom Varajić, koja je iz Kanade u Doboj stigla 25. juna, a nestala je 4. jula. Više informacija pogledajmo u nastavku. U Doboj je iz Kanade stigla 25. juna, a nestala je u noćnim časovima 4. jula iz Bakinog stana. Od tada se gubi svaki trag kanadskoj državljanki Tanje Varajić. Teren je pretražen nekoliko puta. Češali su ga spasilački timovi, pripadnici Gorske službe spasavanja te civilne zaštite. Osim čamcima, korito rijeke Bosne pretraživano je i dronovima. Pregledano je više stotina sati videomaterijala sa nadzornih kamera. Na snimcima je zabilježen samo trenutak kada se Tanja Varajić udaljila iz Bakinog stana i od tada nema nikakvog traga. Ključna ta stvar da ljudi koji su nešto vidjeli da se jave i da nam pomognu, bez obzira što oni misle da to nije važno. Jer nama treba u kom pravcu sad da idemo. Znači, šta se dešava? Jer ima dosta tih nekih teorija u kom, šta se dešavalo, ali svaka ta teorija ima šupljine i sad je jako bitno sad da, da nam neko da jednu sitnicu i da nam to pomogne i nama i policiji da u kom pravcu da krene. Za mjesec i nešto dana od kada je Tanja nestala, bilo je dojava građana. Međutim, nakon provjera, utvrđeno je da nije riječ o Tanji. Išli smo u Banja Luku, viđena je tamo u nekim kafićima, devojka koja je kratko ošišana, koja liči na Tanju. Nažalost, nije ona isto bila. Ostali smo tamo i slike, razgovarali sa svim ovim konobarima u tim glavnim ulicama da odreaguju. Pronašli su među njenim stvarima jaknu koja, kažu, njoj ne pripada. Smatraju da bi jakna mogla biti važna za nastavak istrage. Zato mole građane da se javaju koliko znaju kome jakna pripada. Ovo je jakna koja je ona 29. 30. u kojoj se ona vratila. Ona se u ovoj jakni vratila, noć je izašla i vratila se ovo jakni, nama nije jasno od koga je ona jaknu dobila, da li je uzela, da li je dobila. Dobojska policija razmenjuje informacije i s ambasadom Kanade u Budimpešti te oficirom za vezu kanadske policije od kojih se u narednom periodu očekuju određeni podaci. Intenzivna potraga se nastavlja i u narednom periodu. Vjeruju da je Varajićeva živa. S obzirom da je do sad nismo pronašli, a izvršena je pretraga velikog prostora, velikog terena. Imali smo nekoliko i dojava građana da su uočili lice koje bi moglo odgovarati izgledu Tanje Varajić, što smo izvršenim provjerama utvrdili da se ne radi o Tanji Varajić. Mi se nadamo da je Tanja ipak živa. 23-godišnja Tanja je sitnije građ. Visoka je oko 163 cm, ima kratku smeđu kosu. Srpski jezik razumije, ali je slabije govori. U trenutku nestanka na sebi imala bijelu majicu i sivu trenirku, a na nogama nije imala obuću. Nije ponijela ni mobilni telefon. Članovi porodice apeluju na građane da svi koji su na bilo koji način direktan ili indirektan imali kontakt sa tom djevojkom ili imaju neku informaciju da podijele sa njima ili policijom. Tanja, ako ti gledaš ovaj video, molim te javi se. Znači, i Stanko, i Ana, i Nataša, što kaže, stalno pitaju za tebe. Znači, ako gledaš ovaj video, molim te javi se. I ti ljudi, ako si s nekim koji ti ne dozvoljava da se javiš, zamoli te ljudi da se javiš i ti ljudi, što kaže, sad uopšte nije bitno šta se desilo, bitno je samo da se Tanja vrati. U Banja Luci od 15. avgusta očekuje se poskupljenje parkinga. A evo i kako građani reaguju na ovo najavljeno poskupljenje. Banja Lučani su navikli da svoj automobil parkiraju u nultoj ili najčešće u prvoj zoni. Nalazimo se na upravo jednom od najprometnijih parkinga u Banja Luci, prva zona, čija karta će sada iznositi dvije konvertibilne marke umjesto jedne, a cjelodnevna karta košta će 7 konvertibilnih maraka. Banja Lučani kažu da je, bez obzira na ova poskupljenja, nemoguće da se opredjele za neki drugi vid vožnje. Apsolutno ne, zato što je prevoz katastrofalan. Znači, autobusi su katastrofalni, prevoz vremenski je katastrofalan. Koji je drugi vid? Ne razumem. Znači, ko će doći iz Budžaka, čime? Vremenski, ne znam, Kačmarice, ne znam, rubni delovi grada, ne centar. Centar je uvek fantastično, sve ima. Ali grad nije centar. Grad je mnogo, mnogo veći od centra. Kod nas je puno skuplje, tako da to je za nas nije puno, iskreno. Koje su cijene parkinga? Kod vas odakle dolazite? Iz Slovenije.
Pa mislim, zavisi gdje, ako je negdje bliže mora ili hotela, odmah je skuplje, zna biti sad 2 eura, 3 eura. A ovako, obični parking gdje nisu hoteli blizu i more, onda bude tamo euro, euro i pa. Tako da je kod nas puno skuplje. S obzirom na glavno okruženje, nije skup parking. Realno, gledajmo Zagreb, Sarajevo, Beograd, nije nešto previše skup. Nažalost, nekad je automobil nužan, tako da tamo gdje ima potrebe morat će se platiti, ali u svakom slučaju treba i motivisati sve nas da možda koristimo malo i više neka alternativna sredstva prevoza, malo i možda zdravijeg života, bar dok se može zbog vremenskih uslova, bicikl, trotinet i tome slično. Upravo to, ali i smanjenje gužvi u gradu su osnovna svrha izmjene cjenovnika, kažu iz gradske uprave. Nagla količina vozila dovela i do zakrčenja samih parkirališta, odnosno jednostavno ljudi nisu u mogućnosti pristupiti samim parkinzima kada su u pitanju obavljanje nekih poslova, pa da li to bilo javnim ustanovama ili negdje drugo. Znači, svrha promjene cijene jeste upravo u tome da se što više vozila izmjesti iz centra, kao što je sad, na primjer, parkiralište Paskulana, Ciglana i tako dalje. Znači, kako bi oni građani kojima je zaista neophodno da dođu u centar omogućio se način parkiranja. Cijena parkiranja na parkiralištima u drugoj tarifnoj zoni bit će jedna konvertibilna marka za svaki započeti čas parkiranja, dok sada vozač mora da izdvoji pola marke. Cjelodnevna karta koju zbog dolaska u centar grada, kažu iz gradske uprave, kupuju čak i oni koji žive u Buriku ili na Mejdanu, iznosit će 5 maraka. Jednostavno cilj je da ti ljudi koriste neke alternativne oblike saobraćaja, da li će to biti autobus, pješke, biciklo ili neki treći način, nebitno, ali poenta samo rasterećenje. Cijena mjesečne parking karte koja se može koristiti na svim parkiralištima, osim u nultoj tarifnoj zoni i javnoj garaži u Aleji Svetog Save blok D2 iznosi 100, a godišnja 1000 konvertibilnih maraka. Ono što još uvijek nije poskupilo su kazne za parking. A sada se pričom selimo i u naš grad Trebinje. Naime, u Muzeju Hercegovine sinoć je organizovano predavanje Šta, kako i zašto ne pamtimo Bojana Arbutine, kustosa Muzeja žrtava genocida, pa pogledajmo prilog. Muzej žrtava genocida i Muzej Hercegovine na osnovu protokola o saradnji koji je potpisan organizuju večerašnje predavanje Šta, kako i zašto pamtimo, odnosno ne pamtimo. I svakako da ćemo se na predavanju osvrnuti na te neke identitetske tačke iz naše prošlosti koje sve nas okupljaju, nebitno gde mi živeli, da li živeli u Mariboru ili u Skoplju, Trebinju ili u Kikindi, to je ono što nas povezuje. I pokušat ćemo da odgovorimo na pitanja koliko pamtimo i na koji način pamtimo, da li je to pamćenje utemeljeno u nekoj tradiciji ili u znanju, da li nas to pamćenje okuplja ili nas razjedinjuje. Tako da ćemo pokušati kroz te neke najosnovnije primere iz naše bliže prošlosti da razgovaramo, da diskutujemo i da pokušamo da dođemo zajedničkim snagama do nekih konkretnih odgovora. A što se tiče Oluje, ja sam ovih prethodnih dana bio ovdje u Hercegovini, bio sam u Prebilovcima gdje smo obeležavali i proslavljali svete novomučenike Prebilovačke, 82. godišnjica od tog strašnog zločina, i nekako taj kraj jula i početak augusta kroz našu istoriju su uvek stradalni dani, ako gledamo i Prvi svjetski rat i Drugi svjetski rat, ali i ratove za jugoslovensko nasljeđe. I sama vojno-policijska akcija Hrvatske države pod tim kodnim imenom Oluja jeste da ostavila traga dosta u mom životu. Međutim, ja sam to uspeo da nekako preokrenem i da mi to bude pokretački motiv u životu, da sve te loše stvari iskoristim kao motiv da se dalje usavršavam i da istražujem tu našu bližu prošlost kako bismo došli do neke konačne istine. I kako je bitna za mene, hvala Bogu, i posljednjih 10 godina je bitna i za samu Republiku Srbiju i Republiku Srpsku, i zaista je
dobar način proslavljanja naše dve republike tim zajedničkim skupovima ove godine prvi put i u Republici Srpskoj u Prijedoru, kako bi se podigla svest i kako bismo jasno i glasno govorili da je to akcija koju je pričinila Hrvatska država, ali da ne zaboravimo da je to bila zločinačka akcija i da je to bilo etničko čišćenje koje je posle Drugog svjetskog rata najveće zapamćeno etničko čišćenje u savremenoj istoriji Evrope. Pa jako je bitno, upravo da bismo sprečili reviziju istorije. To se pokušalo pre nekoliko godina, konkretno 2014. godine u nekim zapadnim krugovima sa nametanjem krivice Srbiji za izazivanje i izbijanje Prvog svjetskog rata. Zatim smo svjedoci da se pokušava osporiti genocidni karakter zločina nezavisne države Hrvatske u svakom polju istorije, naročito naše kolege iz Hrvatske, ali koji imaju pomoć nekih drugih historičara koji pokušavaju da tumače na razne načine i time vrše reviziju istorije, umanjuju se zločini, a kad na sve to dodamo i ratove za jugoslovensko nasljeđe, zaista običan čovjek dolazi vrlo često u zabludu. Kultura sjećanja je nešto zapravo na čemu treba je raditi, treba je jačati. Kultura sjećanja, po mom nekom mišljenju, trebalo bi da se uvede kao jedan poseban program u našem obrazovnom sistemu, jer svjedoci smo da u današnje vrijeme dolazi do izvrtanja historijskih činjenica, određene informacije su svima dostupne preko interneta i drugih platformi, tako da zapravo kroz ovakav rad koji praktikuje ovo konkretno muzej žrtava genocida iz Beograda, radi se na tome da se da istina izađe na vidjelo, ali i da se očuva sjećanja na te neke teške momente iz naše istorije. Prosto, svjedoci smo opet i da naš narod je u 20. vijeku imao niz stradanja, počeš od Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata, ratova 90. godina na području Bosne i Hercegovine, Hrvatske i na području Kosova i Metohije, tako da zapravo sjećajući se tih žrtava spasit ćemo ih naravno od zaborava, ali i na neki način naučit ćemo nešto novo, jer kako se kaže opet istorija učiteljica života. Prvim treningom u gradu Sunca ozvaničen je početak novoosnovane škole fudbala Alfa. O planovima i razvoju škole fudbala detaljnije ćemo saznati upravo u nastavku. Došli smo na ideju da pokrenemo ovu školu, to će biti djeca od 5 do 13 godina, tako da imamo još tu dva trenera s nama, tu je Žarko Glavaš i Nebojša Kapor, oni će raditi s nama u školi, sekretar Vaso Ljubenko, to je uglavnom ta ekipa koja će da bude zadužena za vođenje ove škole. Došli smo na ideju to da bude škola Alfa, eto kao sinonim nekog početka, kao još pošto je Alfa prvo slovo alfabeta, početak nečeg novog, ali s tim da smo mi saradnju, napravit ćemo saradnju s Leotarom, već smo pričali s nekim ljudima tamo, da djeca posle 13. godine idu tamo da imaju dalje neki put djete se afirmisati, a mi ćemo držati djecu od 5 godina do 13. Tako da ćemo u tim uzrastima napraviti neke tri uzrasne grupe gdje ćemo ih podijeliti da radimo s njima. Kojim danima će biti treninzi, u kojim terminima? Pa sad su treninzi ponedjeljak, srijeda, petak i gledat ćemo tako da i ostane od 18 do 20 časova je sad trenutno august, taka škola počne onda ćemo da vidimo za termine, to će se vratno malo pomjerati, ali ponedjeljak, srijeda, petak. Da li će biti stalno ovdje u gradu Sunca na otvoreno, druge plan? U gradu Sunca na otvoreno, normalno sve dok vrijeme bude dozvoljavalo, a onda možemo da koristimo ovdje salu, tako da ćemo, baza nam je ovdje i bit ćemo fokusirani na rad u gradu Sunca, s tim da ćemo imati korištenje sale, bazena, teretane i normalno ovoga terena ovdje sa vještačkom travom. Da li ste
sredstva za treniranje obezbijedili iz nekih sopstvenih sredstava ili ste imali određenu pomoć? Pa za početak najviše smo sopstvenih sredstava sve ovo obezbijedili, ali imali smo malu pomoć određenih ljudi u gradu koji se stvarno sami ponudili da nam pomognu, ali većinom za sada sve smo sami gledali da obezbijedimo za uslove za rad i rekvizite i opremu i tako. Ono što moram još da vas pitam, postoji li neka članarina i koji su iznosi čisto da bi roditelji mogli da... Pa postoji normalno, pošto smo mi škola fudbala, mislim, razlika je između fudbalskog kluba i škole fudbala. Škola fudbala se bazira na samofinansiranju, tako da mi moramo imati neke članarine. To sad iznosi 50 maraka po djetetu, s tim ako neko dovede dva djeteta, onda je 60 maraka, a u našoj školi golmani su oslobođeni plaćanja članarine, jer smo napravili saradnju sa Golmanskom akademijom koju drži naš kolega Boško Milenković i Risto Perišić, tako da golmani će kod njih s njima da se govore za članarine, kod nas su oslobođeni članarine. A sada se pričom selimo i do Herceg Novog, jer je opština upravo Herceg Novi i Privredna komora Srbije potpisale sporazum o saradnji. Memorandum o saradnji između Privredne komore Srbije i opštine Herceg Novi omogućit će bolje povezivanje preduzetnica obje države i otvoriti nova tržišta za plasman njihovih proizvoda i usluga. Današnji memorandum koji smo potpisali je samo početak i osnova jedne dugoročne uspešne saradnje koja je planirana za naredni period. Dosta stvari smo razgovarali danas. Jedna tema je bila otvaranje zajedničke prodavnice kojima bi bili predstavljeni proizvodi preduzetnici iz Srbije, autentični proizvodi iz Srbije i Crne Gore koji bi kasnije mogli kao jedan jedinstven proizvod ili brend da se plasiraju na treća tržišta. Opština Herceg Novi prva je crnogorska opština koja je potpisala jedan ovakav dokument. Do sada je saradnja se realizovala na nivou privrednih komora. Suštinski opština Herceg Novi već godinama unazad izdvaja sredstva za žensko preduzetništvo. Odlučili smo se za korak naprijed na ovaj ugovor, odnosno dogovor o saradnji sa Privrednom komorom Srbije. Iz jednog prostog razloga, ovo nije samo benefit po pitanju zajedničkog nastupa, razmjene iskustava. Suštinski mi na ovaj način otvaramo najveće tržište u regionu za naše preduzetnice. Ona je vredna i bez nje ne vrijedi. Naziv je projekta u okviru kojeg će preduzetnice iz Herceg Novog i Srbije u budućnosti sarađivati. Želimo da uspostavimo jednu prijateljsku poslovnu saradnju Srbija, Crna Gora, Crna Gora, Srbija. Sad je na našim čelnicima da nam omoguće da mi to uradimo i planiramo sjajne projekte, zajedničke projekte. I ovdje se osjećamo kao kod svoje kuće. Pozivamo i preduzetnice Crne Gore da kod nas dođu. Pored svoje agencije koju imam za razvoj potencijalnog marketinga i biznisa, potpisala sam jedan ugovor za ceo region koji se odnosi na agritech rješenja koje se zovu Urban Farm. Tako da moj razlog dolaska ovdje je upravo zbog proširenja tržišta sa Srbije koja već je, kako da kažem, potpisala prve ugovore i na Crnu Goru, a radi se o nekim sistemima koji upravo odolevaju ovim klimatskim promjenama i novi način poljoprivrede. A kako sve ne bi ostalo mrtvo slovo na papiru, planuje otvaranje zajedničkih prodavnica. Mi za jedne prodavnice i proizvoda čije krije se proizvodnje. Suštinski je nama je cilj da podstaknemo proizvodnju i da što više preduzetnica krene u samu proizvodnju. A drugi korak jeste plasman proizvoda. Na ovaj način kao zajedničku prodavnici naši proizvodi, odnosno proizvoda naših preduzetnica bit će prisutne prvo u Novom Sadu, a nadam se i u drugim gradovima Srbije. Ja dolazim iz Bačke Palanke, bavimo se proizvodnjom kanapa, sintetičke pletenice, odnosno distribucijom čeličnih užadi, priveznih elemenata. Ovo sklapanje saradnje donelo bi nam veliko proširenje tržišta, izvoza i poboljšanje našeg posla i rada. Tu će biti proizvodi iz Vojvodine, iz Srbije i proizvodi iz Crne Gore, gde će kupci moći da se upoznaju sa našom gastronomijom, sa našom tradicijom, sa rukotvorinama ovih divnih žena koje zaista su uložile ogromnu energiju da ovo da postane postoji ovaj projekat i da jednostavno ovo zaživi. Prije zvaničnog potpisivanja održana je i prezentacija proizvoda u opštini Herceg Novi, koje su prisustvovali pored delegacija lokalne uprave i Privredne komore Srbije i konzulka Crne Gore u Srbiji Nevenka Ćirović i konzul Srbije u Herceg Novom Mićo Rogović.
U nastavku vam donosimo i dnevni horoskop, pa pogledajmo zajedno šta nas to danas očekuje na polju posla, ljubavi, ali i zdravlja. Ovan, posao, ono u čemu ste do sada bili najbolji odraz vaše trenutne slike koju imate u svom novčaniku. Situacija nije loša. Ljubav, ukoliko ste zaljubljeni u jednu vodoliju, ne pokušavajte da doprete do srca te osobe u toj mjeri u kojoj očekujete. Ovdje se osjeća veća doza slobode od očekivane. Zdravlje, povremena nervoza. Bik, posao, imali ste dovoljno razloga da okrenete novi list na svom poslovnom planu. Neke aktivnosti vam nisu donosile neki veći profit. Ljubav, ne očajavajte za osobom koja vam je okrenula leđa i ne pogoršavajte situaciju u kojoj se trenutno nalazite, jer neke kockice bi morale da se drugačije postave. Zdravlje, depresija, na vidiku. Blizanci, posao. Zakazujete bitan poslovni sastanak sa osobom koju cijenite. Ne želite da vam nešto loše krene ovaj put, pa ćete obratiti pažnju na sitne detalje. Ljubav, ukoliko ste još u mislima sa osobom od ranije, nije loša ideja da se ovaj put pripremite za jednu posebnu priču koju treba da dovršite. Zdravlje, odlično. Rak, posao, osjećate poveći pritisak i ne želite neki veći propust ovaj put. Ukoliko su saradnici na svoju ruku, vi nećete njihovim stavom ništa posebno da izgubite. Ljubav, osjećate se odlično u prisustvu osobe na koju često mislite, počnite da razmišljate o konkretnim detaljima. Zdravlje, solidno. Lav, posao, iskorak u poslovnom smislu vam donosi mnogo bolju soluciju ovaj put, spremni ste na neke događaje nego inače. Ljubav, karakter osobe pored vas nije na zadovoljavajućem nivou, morate da budete sa tom osobom dovoljno strpljivi. Zdravlje, pojačana tenzija. Djevica, posao, ukoliko ste bili skeptični i niste razumjeli koncept koji vam se pružio nedavno, sada je šansa za nešto konkretniju situaciju nego inače. Ljubav, imali ste dovoljno vremena da neke stvari konkretnije postavite ovaj put između vas i partnera, ali vi ste izabrali nešto duži put. Zdravlje, naglašena hipohondrija. Vaga, posao, pokušaj da dominirate neće uspjeti do kraja jer imate jaku konkurenciju na koju niste računali. Imate šansu da savladate određene blokade. Ljubav, nije loša ideja da se sa jednim rakom dogovorite oko zajedničkog izlaska i da se pokažete u najboljem svjetlu. Zdravlje, mala nervoza. Škorpija, posao, poniznost koju ne možete da zaobiđete može da vam napravi lošiji pomak ovaj put. Pokažite jači stav i ne dopuštajte da vas ponese negativna struja. Ljubav, ukoliko ste sami, ne pokazujete pesimizam i želite jači odnos sa osobom na koju tek samo mislite, preduzimate konkretne stvari. Zdravlje, volite sport. Strijelac, posao, imali ste lošiji stav kada je u pitanju novčana situacija i ne želite da vam se ponavljaju slične greške od ranije, već preduzimate odlučujući korak. Ljubav, volite igre zavođenja pa se sa takvim stavom danas vodite, neće izostati neko iznenađenje ovaj put. Zdravlje, nemate veće tegobe ovaj put. Jarac, posao, niste dovoljno toga završili na vrijeme i to se nakupilo ispod tepiha, morate da budete svjesni da se to mora počistiti na vrijeme, a to je u narednom periodu zadatak broj 1. Ljubav, ukoliko ste se zaljubili u jednog raka ili lava, morat ćete da pazite šta pričate, jer jačina vaših riječi je izuzetno jaka. Zdravlje, oprez hroničnim bolesnicima. Vodolija, posao, pokazujete dozu skepticizma i ne želite da načinite prvi korak u onome što trenutno vjerujete kao izlazna situacija. Ljubav, ne želite se na trenutni ljubavni status koliko se uviđa vaš osjećaj inferiornosti za svaki pokušaj koji može da vam se desi u narednom periodu. Zdravlje, odlično. Ribe, posao, pokazujete pozitivan stav i ne ustručavate se da pokrenete konkretne stvari u svom poslovnom portfoliju. Imate odlične poslovne ideje ovaj put. Ljubav, ne marite za partnerove lošije stavove u većoj mjeri i ne želite da protežirate nešto od ranije, jer smatrate da je neko sa razlogom bivši. Zdravlje, nesanica. Dragi gledaoci, mi smo došli i do samog kraja našeg druženja. Nadam se da ste čuli i ovoga jutra dosta zanimljivih i korisnih tema, da vam je jutro počelo baš onako kako treba u dobrom raspoloženju. A do sljedećeg gledanja ostanite uz program Herceg televizija. Mi se vidimo ponovo sutra u dobro poznatom terminu sa novim temama. A naravno sutra naš gost bit će Nebojša Rogan, organizator Lipa Festa, tako da više detalja o ovom festivalu imat ćete prilike da čujete sutra u našem jutarnjem programu. A mi vam želimo ugodan ostatak dana.